Baci aperkate! Aperkat! Neće, ja nisam, meni je maska uši prekrivala, bila mi prema. Ajmo! To! Oho! Šta on spušta glavu, ej? Šta spuštaš glavu? Još jednu nogu baci. To. U bijeli kut idi! Ne broj mu. Sad ćemo skijat bolje zbog spuštanja glave. Shut the fuck up, please. Shut the fuck up. Ajmo, Patrik! Ajde, Patrik. Pa spušta glavu, frajer. Ajmo! To! Kad se spusti, aperkat opali! To se ja treba. To! Ne sam moj lakac. To! Radi! Koliko vodova je dobio, Ajde, radi lijepo! To! Ajmo! Ajde, još malo. Lagano. Šta lagano? Radi direkte, ruke radi, boksaj! Boksaj s njim! To! Ha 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 ha. Up! Kad se spusti, baci